Jakova Jovana, brata njegova, izvedek na goru visoku sama i preobrazi se pred njima i zasija se lice njegovo kao sunce, a haljine njegove postadoše bele kao svetlost. I glejaviše im se Mojsi i Ilija koji s njima govoraku, a Petar odgovarajući reče Isusu, Gospode, dobro nam je ovde biti, ako hoćeš da načinimo ovde tri senice, tebi jednu i Mojsi jednu Iliji. Dok on još govoraše, gle oblak sjajan, zakloni ih i gle glas iz oblaka koji govori, ovo je sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji, njega slušajte. E čuvši učenici padoše ničice, e oplašiše se veoma, e pristupivši Isus dokvati si reče, ustanite i ne bojite se. A oni podignuši oči svoje, nikoga ne videše, do Isusa sama. I kada silažaku sa gore, zapovedim Isus govoreći, nikom ne kazujte što ste videli, dok sin čoveči izmra.